Ja sam Marko Romović, student Mašinskog fakulteta. Tokom studiranja praktično sam odradio u Sarajevogasu i čast mi je prilika što ću moći da nastavim da radim u Sarajevogasu i pokažem ono što sam učio na fakultetu. Pravi je primjer i prilika svim mladima da treba da ostaju u Srpskoj i jačaju svojim kadrom, a zato budu dobro plaćeni. Kao što znate, Vlada Republike Srpske je odobrila 70 miliona maraka za gasifikaciju istoka Republike Srpske, Sarajevogasu. Novac imamo, ali ono što nemamo to su ljudi i kadrovi. Džaba nam sve ovo što radimo ako nema ko da taj projekat sprovede i posle da isprati. Meni je krivo što se cijelo društvo i država i mediji bave time da nemamo konobara, da nemamo kuvara, što je tačno. Ali ljudi, mi nemamo inženjera, mi nemamo doktora, mi gubimo supstancu. I zato želim ovim putem da iznesem jednu inicijativu koju se nadam da će da prihvate sve kolege iz javnih preduzeća, da donesemo jedan lex specialis u kome ćemo svakome studentu Mašinskog i Elektrotehničkog fakulteta u Republici Srpskoj garantovati radno mjesto i početnu platu 2.500 maraka. Mi moramo biti svjesni da ni jedan mašinac ili drugi inženjer ne može da radi ispod tog novca, zaposlit će ga neko u Sloveniji, zaposlit će ga u Hrvatskoj i mi ćemo ostati bez ljudi. Zato želim još jedan put da se zahvalim rektorima oba fakulteta, dekanima, ljudima koji školuju kadar, bez koga mi ne možemo da funkcionišemo i moramo što više da se bavimo pomoći tim ljudima i na fakultetu i posle toga tim ljudima, studentima da garantujemo dobre plate i sigurno radno mjesto. Primjer za to je evo i naš student koji danas odrađuje, odnosno dobija posao u Sarajevogasu. Pored toga, veći broj studenata Mašinskog fakulteta u prošlosti je odradio praksu u Sarajevogasu, neki su pokazali izvanredne kompetencije i zadržani su na poslu. Pored toga, studenti Mašinskog fakulteta, a sadašnji radnici Sarajevogasa, su sa svojim vještinama, znanjama i kompetencijama zapravo dostigli nivo i upravljačkih struktura u ovoj kompaniji. Izuzetno se radi o budućoj saradnji, kažem, otvara nove dimenzije, novo poglavlje i ono što očekujem dalje, da ovaj sporazum zapravo daje nove impulse našem saradnji, našem razvoju. Očekujem također pored studenata uključivanje i nastavnika i saradnika u projekte koji realizuje lider u transportu i distribuciji gasa, to je Sarajevogas. Drago nam je znači što smo ovdje danas sa predstavnicima Sarajevogasa i što su tu da podrži rad ne samo Elektrotehničkog fakulteta, nego evo i Mašinskog fakulteta i Univerziteta u Istočnom Sarajevu. To je prilika ne samo za fakultet, nego i za Sarajevogas, a naročito za naše studente, jer mi ćemo zajedno na osnovu ovoga sporazuma o poslovno-tehničkoj saradnji moći da otvorimo i neke aplikacije za projekte, pogotovo iz evropskih fondova, gdje nam uvijek traže podršku iz privrede, to jeste ili iz društvenog ili iz privatnog sektora i to je jako bitno za razvoj svakog fakulteta, jer fakultet je onoliko jak koliko privreda stoji iza njega. Pravi primjer potpisivanja ovog sporazuma je put kako bi trebalo da se radi. S jedne strane imate zadovoljnog studenta, zadovoljan fakultet, zadovoljnog poslodavca, imate poruku kako to treba da izgleda i poruku svim budućim studentima koji je put da dođu do sigurnog posla i dobre plate.